Odbojkašice jedinstva igraće za titulu šampiona Srbije pošto su posle velike borbe u polufinalu eliminisale branioca titule ekipu Crvene zvezde. Izabranice Jove Caković izgubile su prvi meč na svom terenu, ali su potom u gostima spasle meč loptu protivnika te uzvratile brejkom. U Majstorici su nanele još jedan poraz crveno-belima za počasno mesto u finalu. Značaj meča uticao je na nešto lošiji početak meča mladih Staropazovčanki. Izgubile su ubedljivo prvi set, ali su onda zaigrale kako samo one umeju i potpuno preuzele kontrolu nad spektakularnom utakmicom. Igrali smo u 6 dana 3 utakmice. To je jako, jako naporno. Mlad igrač to može da iznese, a stari verovatno ne. Presrećan sam i ponosan sam na moje devojke. Smatram da ćemo da u finalu igramo rasterećeno i da uživamo sa ovom divnom publikom. Kapitenka staropazovačkog tima nije krila radost zbog pobede kojoj su zasigurno doprineli vatreni navijači koji su do posljednjeg mjesta ispunili tribine Hale Jedinstvo. Drago mi je što eto se sve vraća i sad taj naš trud i rad nam se vratio. Jednostavno, prevelika želja je danas bila i drago mi je što smo, da nismo izgoreli u toj želji, stvarno smo ostali na srce na terenu. Finale Superlige igra se na 3 dobijene utakmice. Domaćin prvog meča bit će tim sa UBA u subotu 15. aprila od 18 časova, a nakon toga Jedinstvo dočekuje ovu ekipu u utorak u drugom meču velikog finala.